Ako želimo razvijeno društvo, ono mora da bude i zdravo. A da bi bilo zdravo, pacijentima se pomoć mora obezbijediti na vrijeme. Is that now it's time for the health system to deal with the backlog of patients. Nije novina da su nam liste čekanja na preglede duge, ali se nešto konačno mora uraditi. Iz kliničkog centra ističu da su preduzeli niz mjera da se liste skrate, ali na neke specijalističke preglede i dalje ćete morati da čekate po nekoliko mjeseci. Neurološki pregled može se ostvariti 4. oktobra, što je poboljšanje od nekih mjeseci i po do dva u odnosu na prethodni period. Što se tiče psihijatrije i fizikalne medicine, preglede mogu se ostvariti u septembru mjesecu. Da bi pacijenti koji u naredna 3 mjeseca imaju zakazane specijalističke preglede upravo kod neurologa, ali i endokrinologa, hematologa, gastroenterologa i reumatologa konačno došli na red, u kliničkom centru od prošle sedmice rade dopunske ambulante svakog dana i vikendom nakon 15 sati u narednih mjesec. Te pacijente koji su čekali na prvi pregled 2 do 3 mjeseca bit će pregledani u junu, a istovremeno smo u tom periodu za jul, avgust, septembar oslobodili te dodatne termine za neke nove pacijente. Pandemija je usporila i operacije, pa i tu postoje liste čekanja. Za ortopediju i kardiohirurgiju. Što se tiče ortopedije, to je nekih manje od 200 pregleda, a što se tiče kardiohirurgije, to je nekih 130 pacijenata. Osim pandemije, ali i nedostatka kadra, jer je jedan broj ljekara morao da ode na usavršavanje, zdravstveni radnici dio odgovornosti ponovo prebacuju i na pacijente. Neki od njih, kažu, imaju višestruke upute kod istog doktora. Imate jednog pacijenta koji je zakazan 7 puta kod endokrinologa. Mi smo uvidom u dokumentaciju praktično skoro 5300 takvih duplih, troduplih, petoduplih uputa anulirali, odnosno oslobodili te termine. I dok Krnjević poziva pacijente na strpljenje, da bi neko bio strpljiv, mora biti zdrav. Ali pitanje je da li i zdravi mogu da čekaju na preglede po 4 mjeseca.